Putovanje ka SAD-u za migrante iz centralnoameričkih država nikada nije bilo teže. U proteklih godinu i po, broj deportovanih iz Meksika porastao je za čak 70%. Vlasti šalju hiljade ljudi nazad u Honduras, Gvatemalu, El Salvador, države teško pogođene nasiljem, bandi i siromaštvom. Siromašni smo i zato smo u potrazi za američkim snom. Nažalost, hvataju nas i šalju nas nazad. Ne preostaje nam ništa drugo nego da ponovo pokušamo. Oštrije mjere su počele nakon krize u SAD-u. Rekordan broj maloljetnih migranata je pokušao da uđe u Ameriku. Meksiko je uskočio da pomogne sjevernim susjedima. Umjesto da se fokusiraju na korijen problema zbog kojih migranti napuštaju centralnu Ameriku, SAD daju dodatna sredstva i opremu Meksiku kako bi spriječio nekontrolisan priliv na svojoj južnoj granici. Strategija daje rezultate. Česte kontrole na putevima i teretnim vozovima kojima migranti putuju napunile su ovaj meksički sabirni centar, najveći u Latinskoj Americi. Kako nadležne vlasti provode novu migracionu politiku, sve je više optužbi za iznude i zlostavljanja. Oskar je teško povrijedio ruku kada ga je pregazilo patrolno vozilo. Jednostavno su ga ostavili da krvari na cesti. Drugi bi mi pomogli i odveli bi me u bolnicu, ali oni se nisu ni okrenuli, kao da sam kakva životinja. Kako bi izbjegli kontrole, mnogi migranti su prisiljeni da putuju kroz nepristupačne dijelove, gdje su lagan plin za bande pljačkaša i kidnapera. U Uredu za zaštitu migranata države Chiapas kažu da rade na suzbijanju kriminala, ali da se bore protiv korumpiranih zvaničnika. Jasno smo pokazali da nećemo tolerisati korupciju. Protiv brojnih zvaničnika su podnesene prijave. Mi smo ih uhapsili i sudili im, a to je najbolji dokaz da nam migranti mogu vjerovati. Ali migranti nisu baš uvjereni u to. Veliki broj onih sa kojima smo razgovarali, na vlasti Meksika, gledaju kao na još jednu prijetnju na sveopasnijem putu.